Policijska uprava Gradiška organizovala je dan otvorenih vrata za učenike osnovnih škola sa područja opštine. Manifestacija je upriličena povodom Dana policije 4. aprila. Mališani su se upoznali sa radom policijskih službenika, a predstavljena im je i oprema koju policajci koriste pri obavljanju redovnih poslova i zadataka. Mi smo stavljali prst i onda smo stavljali na papir i onda smo vidjeli svoj otisak prsta. Šta je tebi najzanimljivije ovdje od svega? Pa ne znam, meni je sve zanimljivo, kako hvataju lopove i svašta. Šta si vidjela sve ovdje? Otisak prstiju, sirene i sve. Puške, pištolje, lisice. Šta si sad radio? Udaro u štit. Kako ti se to čini? Lijepo. Šta ti to držiš, Kristijane? Pušku? Kako ti se čini? Pa dobro, u policiji. Hoćeš ti biti policajac kad porasteš? Da. Šta ćeš ti biti kad porasteš? Policajka. Danas smo ovdje pozvali učenike kao i ostale građane da dođu da nas posjete, da se družimo, da im prikažemo našu opremu, tehniku, naoružanje kojim raspolažemo. Prije svega radi se o opremi saobraćajne policije, kriminalističke policije, policije opšte nadležnosti i jedinice za podršku. Pored toga, danas po prvi put smo organizovali da se u sklopu ovih dana otvorenih vrata organizuje jedna taktičko-pokazna vježba koju će izvesti jedinica za podršku. Radi se o jednoj situaciji gdje lica se oglušavaju naređenje policije, napuštaju mjesto kontrole bježeći u vozilu i gdje policijski službenici primjenjujući svoju taktiku njih savladavaju, lišavaju slobode. Nakon toga imat ćemo priliku da ovdje prikažemo i određene tehnike borilačkih vještina kojim vladaju policijski službenici jedinice za podršku. Povodom obilježavanja Dana policije, Policijska uprava Gradiška pored ove organizovala i druge aktivnosti. Pripadnici policije u vaspitno-obrazovnim ustanovama održali su predavanja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja te o vršnjačkom nasilju, maloljetničkoj delikvenciji i zloupotrebi opojnih droga. Narednih dana policajci će darivati krv u službi za transfuziju u Gradišci, a 4. aprila bit će služen parastos policijskim službenicima koji su stradali u proteklom ratu.